Pomoć institucija Republike Srpske, jedinstvo i sloga u Doboju daje snagu i energiju da u novoj 2020. godini uradimo još više za našu lokalnu zajednicu, rekao je prvi čovjek Dobojskog SNSD-a, dodajući da će sigurno biti jedan od najjačih odbora ove političke partije u Srpskoj. 2020. godine ja smatram da ćemo biti jedna od najjačih partija u okviru SNSD-a u čitavu Republiku Srpsku. Mi želimo da se takmičimo, da budemo najbolji, ali sigurno bez jedinstva i bez toge i bez podrške koje imamo ne bi mogli postizati ove rezultate koje postižemo. Još jednom hvala i predsjednici Republike Srpske Željke i predsjedniku Dodiku na ovoj pomoći koju nam daje. SNSD je najvažnija i najjača politička partija u Doboju i Republici Srpskoj sa ozbiljnim ambicijama da i posle lokalnih izbora naredne godine nastavi sa izgradnjom Doboja i doprinosi razvoju Republike Srpske. Poručeno je sa skupa SNSD-a u Doboju. U Doboju mnogo toga urađeno, tek će da bude urađeno u narednom periodu. Partija jaka, konsolidovana, okupljena ovdje oko istih ciljeva, sa istom, da kažem, nekom energijom, iako evo trajemo toliko dugo godina kao SNSD, nismo se umorili ni od uspjeha, nismo se umorili ni od toga da radimo zajedno sa našim građanima i da pravimo i stvaramo svaki dan ljepšu i bolju Republiku Srpsku. Mi smo ovdje najvažnija i najjača politička partija, sa ozbiljnim ambicijama da nastavimo i poslije lokalnih izbora da gradimo Doboj i da doprinesemo razvoju Republike Srpske. Doboj je jedno od strateških mjesta Republici, za nas veoma važan. Ja sam ovdje došao zajedno sa našim ljudima iz Doboja, predsjednicom Republike, eto da obilježimo ovo vrijeme i da kažem da ovo bila jedna uspješna godina za Doboj. Predsjednik SNSD-a zahvalio se predsjedniku Dobojskog SNSD-a Obrenu Petroviću i njegovom timu, kao i gradonačelniku Doboja Borisu Jeriniću i svima koji su predano radili da se ojača pozicija ove stranke. Proslavi u Doboju, osim Dodika i Cvijanovićeve, prisustvovali su i drugi visoki zvaničnici i funkcioneri ove partije.